Pregovori nisu počeli. Nažalost, moram da kažem da su izjave koje se pojavile u medijima, tiču se Sarajevskog kantona, nisu tačne, ali mi očekujemo da pregovori počnu uskoro. Mi jesmo zainteresovani, jako zainteresovani, za formiranje vlasti bez stranke SDA, gdje god je to moguće. Mi smo uvijek znali da kažemo da nećemo sa SDA, da to znači da nećemo i sa HDZ-om i sa SNSD-om. Mislim, poruka je otprilike jasna. Naša stranka je stranka koja se bori protiv nacionalizma i zadnja stvar koju želi da uradi jeste da radi sa strankama za koje smatra da su odgovorne za stanje u kojem se zemlja nalazi. Naša stranka će nakon ovih izbora biti parlamentarna na svim nivoima vlasti u Bosni i Hercegovini i to je cilj koji smo sebi postavili na prošlom kongresu. Mi nećemo da pričamo o podjeli takozvanog izbornog plijena, podjeli javnih institucija. Mi se zalažemo za potpunu depolitizaciju javnih preduzeća i institucija. Također, nećemo ulaziti sasvim sigurno u matematičke koalicije. Nas ne zanimaju fotelje. Nas vlast zanima isključivo kao alat kada promijenimo sistem. Mi se nismo borili da ovladamo ovim sistemom, nego smo se borili da dođemo u priliku da mijenjamo sistem za koji mislimo da je nepravedan i nije dobar za građane Bosne i Hercegovine. I ljudi koji idu s nama moraju biti spremni da u slučaju da ljudi koji su izabrani na te funkcije ne izvršavaju to dinamikom koja je predviđena, da se povuku i prepuste mjesto nekome ko to može uraditi.